Tbilisi, Gruzija, 2021. kraj. Gruzija je već neko vrijeme, sticajem okolnosti, krenula u diskretni razvoj, dogradnju i usavršavanje bojnih efektiva, pogotovo iz oblasti bespilotnih sistema. Gruzija ima iskustvo u odbrambenim rješenjima, pogotovo vuče i prikuplja sve uspješne i neuspjele akcije i reakcije iz ranijih konflikata sa velikim vojnim silama. Danas gruzijske odbrambene snage sarađuju sa velikim vojnim sistemima i imaju svoju serijsku proizvodnju bespilotnih upravljivih sistema. Gruzijski razvojni centar već godinama razvija bespilotnu tehnologiju 3+ i 4+ generacije, po uzoru na sopstvene i aktuelne moderne specifikacije dronova. Posebno se izdvaja bespilotni sistem T-31 Specijal, koji je i dalje u fazi razvoja i skoro bi mogao dobiti upotrebnu licencu i borbeno dežurstvo. T-31 se bazira na visoku rezoluciju upravljivosti i stabilizaciji u svim vremenskim prilikama i segmentima dejstava. T-31 ima specifikacije za nošenje napadnog naoružanja, protivoklopne ili klasične protivkopnene varijante. Ukupna moguća nosivost je 350+ bojnog tereta. Baterijske ćelije i samoregulator isti kao i tankovi sa gorivom unaprijeđeni su na korekciju vremena sa 12 na 24+, što automatski postavlja dron u teški operativni dron za dugotrajne misije. T-31 ima kapacitete da se pokaže kao stravično dobar bespilotni sistem upravljanja, jer gruzijski inovatori upozoravaju da ovaj dron može da se održi više dana u vazduhu uz dodatni akcesoar goriva i pratećih subordinata dopune energije. Gruzijski T-31 Specijal dron gruzijske kompanije Tbili Aviamšeni prijeti da bude ozbiljan borbeni konkurent svim prethodnicama dronova i bespilotne logistike gruzijskih odbrambenih snaga. Gruzija ozbiljno ulaže u razvoj bespilotne tehnike, očekuju se izvozne varijante ovih sistema. Nekada su rukovodili se po uzoru na komšije koji su u prvi plan isticali tehničku superiornost bespilotnih sistema Bayraktar 1A TB1 i Bayraktar TB2, ali danas gruzijsko ratno vazduhoplovstvo kreće u ophodnju modernijim tihim ubicama iz vazduha.